Na čelu opštine Stara Pazova u naredne 4 godine biće Đorđe Radinović iz Belegiša, koji ovu funkciju obavljao i u prethodna 2 mandata, tačnije od 2012. godine, dok će funkciju njegovog zamenika obavljati Marina Savić, diplomirani menadžer u turizmu iz Novih Banovaca. Među neosporivim uspesima za koje je između ostalog zaslužan Radinović svakako su razvoj postojećeg privrednog ambijenta, dolazak velikog broja ulagača i realizacija domaćih i stranih investitora, više hiljada novih radnih mesta, znatno povećan ugled ove sremske opštine, koja se sve češće svrstava među najrazvijenije opštine u Srbiji, čulo se u predlogu novoizabrane predsjednice lokalnog parlamenta prilikom obrazlaganja njegove kandidature. Planove koje već imamo, to je prioritet broj 1, tako mogu tako da ga nazovem, to je izgradnja kanalizacije teritorije naše opštine, sređivanje vodovodnih mreža, odnosno zamena vodovodnih cevi, uređenje vodovodnog sistema, kapaciteta vode i svega ostalog i uređenje naših svih lokalnih puteva. Naravno, ono što moramo da istaknemo i ne možemo reći da nije prioritet, to je rekonstrukcija naša 2 doma zdravlja koja je u ovom vremenu u kojem sada živimo, sve sami koliko je to značajno, ali jedna ozbiljna rekonstrukcija oba doma zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi. I naravno, što se tiče naše deca i naših najmlađih, uređenja svih škola na teritoriji naše opštine, nastavljamo po prioritetima kako smo već počeli. Sljedeća škola je osnovna škola Pinki i tako dalje. Sve osnovne škole kao i srednje škole bit će u ovom mandatu, nadam se, uređene srednje kako doliko u ovom vremenu u kome živimo. Očekujemo 2022. da Pazova dobije status grada. To je najviši nivo lokalne samouprave. Kada smo došli na čelo opštine 2012. godine, Pazova je bila druga kategorija razvijenosti u Republici Srbiji. Sada je Pazova visoka prva kategorija, naravno na putu ka najvišem nivou lokalne samouprave statusu grada. Na čelu Skupštine opštine Stara Pazova nalaze se žene. Za predsjednicu lokalnog parlamenta izabrana je Nataša Mićić, profesorka književnosti iz Stare Pazove, dok će funkciju njene zamenice obavljati Danijela Krkić, preduzetnica iz Stare Pazove ispred liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma, koja zajedno sa predstavnicima liste Aleksandar Vučić za našu decu čini vladajuću koaliciju sa 42 od 53 odborničkih mesta. Smatram da ćemo svi zajedno, dakle i svi ostali odbornici, raditi u interesu pre svega građana koji žive na teritoriji opštine Stara Pazova, da ćemo donositi važne odluke koje će biti zapravo korisne i svrsishodne svim građanima na nivou opštine Stara Pazova. Izabrani su i članovi opštinskog veća: Dušan Sarapa, Slaviša Kostić, Jezdimir Ašćerić, Radoje Blagojević, Zdenko Gašić, Goran Jović, Adrijana Ristić, Vladimir Petrović i Dejan Kasagić. Zbog imenovanja na druge funkcije, 6 odbornika vladajuće koalicije dalo je ostavke i ta mesta će na sledećoj sednici biti popunjena sa prvih sledećih 6 odbornika sa ovih izbornih lista. Izboru najvažnijih organa vlasti prethodila je verifikacija mandata odbornika. Svi odbornici, članovi opštinskog veća, predsednik opštine, zamenica predsednika opštine, predsednica skupštine i njena zamenica položili su zakletve. Sednica je održana u velikoj sali Bele zgrade uz poštovanje svih propisanih epidemioloških mera.